Bivši policajac Božidar Jauković prekoračio je službena ovlašćenja u slučaju napada na nekadašnjeg lidera liberala Slavka Perovića, zbog čega je osuđen na 4 mjeseca zatvora. Tako je danas presudio sudija Hercegnovskog osnovnog suda Branislav Leković. No to je samo dio kazne koju će Jauković morati da odleži. Sudija Leković je objasnio da je bivši policajac napao Perovića još dok mu je trajala uslovna osuda zbog ranijeg sličnog ponašanja. Uslovno je zbog toga zamijenjena zatvorskom kaznom, tako da je Jauković osuđen na ukupno 1,5 godinu zatvora. Ta kvalifikacija može da funkcioniše samo na prvi pogled. Ja sam pred ovim sudom dokazao, a sud nije prihvatio ni jedan moj dokaz, kojih je bilo mnogo, da je na mene izvršen planirani pokušaj ubistva, duboko i temeljito pripremljen. Što se tiče samog okrivljenog Jaukovića, on je, ja sam to i na sudu rekao, obarač u tome planu i ako hoćete, on je tu najmanje kriv. Jauković je, kako je to sud dokazao, Perovića napao početkom juna prošle godine na Hercegnovskom škveru. Do incidenta je došlo kada se strana državljanka požalila da je Perović uznemirava. Tada su intervenisali pripadnici interventnog voda, među kojima je bio i Jauković. On je prišao Peroviću, a zatim ga fizički napao. Sud je odbacio kao neosnovanu odbranu Jaukovića da je do incidenta došlo nakon što je Perović fizički nasrnuo na njega. Pozitivna stvar koja je urađena, sudija Leković je odbio da prihvati laž da sam ja napao gospodina Jaukovića, policajca, i da je on za to na mene reagovao kako je reagovao da bi sebe odbranio. To je čista laž. Obrazloženje presude Jauković nije do kraja odslušao, već zatražio dozvolu da izađe iz sudnice. I bivši policajac i Perović mogu se na presudu žaliti u narednih 8 dana. Nekadašnji lider liberala kaže da će razmisliti da li će tražiti da se djelo kvalifikuje kao pokušaj atentata.